بسم الله الرحمن الرحيم. Važno da poimamo islam onako kako su poimale prve generacije. Draga braćo, brate, paži na ovu stvar. Znači ono što se traži od nas kao muslimana jeste da islam poimamo onako kako su poimale prve generacije. Kako su poimali ashabi, tabiini i tabi tabiini. Neko može sada reći zašto nam je to bitno. Znači bitno nam je to zato što su oni bili živi primjer kako se Kur'an i sunnat Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam sprovodi u praksu. Ovo dobro zapamte. Zato što su oni bili živi primjer ili praktični primjer kako se Kur'an i sunnat Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam sprovodi u praksu. Jer Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko što je došlo u vjerodostojnim hadisima, u velikom broju predaja, da Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da se ummet kršćana, odnosno da kršćani i židovi da se podijeli u 71 i 72 skupine. I da će se ovaj ummet podijeliti u 73 skupine, pa Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže 72 ili sve će u vatru osim jedne. Pa kaže Allah poslaniće koja je to skupina koja neće ući u vatru, pa Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao to je ona koja bude na čemu sam bio ja i na čemu su bili moji ashabi. Na čemu sam bio ja i na čemu su bili moji ashabi. Pa ovdje ulema kada govori zašto ovo moji ashabi, kaže zato što su oni bili slikoviti primjer onoga na čemu je bio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam i na čemu je bio Allahu poslanik sallallahu alejhi vesselam. I kad bi se vratili na sve ove skupine koje će ući u vatru, da nas Allah sačuva, znači vidjeli bi da svi oni govore da slijede Kur'an, da slijede sunnet Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Znači šija danas, znači koji ono se udaraju, koji se režu, koji govore šta, kad bi nije upitao slijediš li Kur'an i sunnet, šta bi ti rekao? Ako bi ti slijedi, kad bi našao Mu'tezile, rekli bi ti slijedim, slijedimo Kur'an i sunnet. Kad bi našao Haridžije, šta bi rekli? Slijedimo Kur'an i sunnet. Kad nađeš ovdje, svi kažu slijedimo Kur'an i sunnet. Međutim, šta ovdje potrebno? Znači, da razumijemo Kur'an i sunnet onako kako su ga razumile šta? Kako su ga razumile prve generacije. Zato Ibn Qayyim i drugi od uleme kaže, znanje je, kaže Allah, kaže poslani i kažu ashabi. Kaže Allah, kaže poslani i kažu ashabi. Zašto kažu ashabi? Jel to naudu bila da stavljaš ashabi na stepen poslanika ili na stepen Allaha barakuta? Ne, nego su oni primjer ljudi, slikovit primjer ljudi koji su sproveli u praksu, sproveli islam u praksu onako kako treba. I zato koliko je bitno danas za nas da znamo kako su prve generacije, kako su razumijevali islam, kako su pozivali Allahu tabaraka wa ta'ala, kako su odnosili prema drugima. Znači to je ono što se od nas traži. Poslanik alihi salatu wasalam kaže da ona skupina koja će biti spašena, da je to ona na čemu sam ja i na čemu su moji ashabi. Pa pogledajte kako je ovdje Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kao da kaže ummetu budite na čemu su bili moji ashabi, bit ćete spašeni. I zato je tolika važnost vraćanja u poimanju islama i također u pozivanju islama i također u sticanju nauke onako na čemu, znači da se vratimo na ono na čemu su bile prve generacije. Međutim, ovdje Ibn Ređeb al-Hanbali je spomenuo predaj od Abdullah ibn Mes'uda, kada Abdullah ibn Mes'ud poima, kada govori o prvim generacijama, zašto su te generacije toliko bitne? I danas u ovom vremenu, znači danas u ovom vremenu je toliko ljudi, znači toliko ljudi koji omalovažavaju prve generacije. Omalovažavaju smisleno da kažu, pa vidi, oni su ljudi, mi smo ljudi. Zašto mi danas ne možemo poimati islam onako kako hoćemo, oni su poimali islam kako ne hoćemo. Znači sve pod nekim, da kažem, plaštom, slobode mišljenja. Pa tako ima jedan, tako je nedavno, čuli ste, nemam potrebe ovdje da spominjem, znači jedna budala, tako govori, kaže, mi ni poslanika slijepo ne slijedimo. Mi ni poslanika nećemo slijepo slijediti, mi ni poslaniku nećemo robovati. Ne u smislu ovdje robovati, činit mu ibad, nego nećemo ga tako slijediti. Znači došao on pametan, on nešto inteligentan. I hoće da kaže, tolika sloboda mišljenja, kaže, mi ni poslanika nećemo slijepo slijediti, nijemu nećemo robovati. Vala haula vala kuvvete illa billah, od ovakvih riječi. Međutim, znači ovdje Abdullah ibn Mas'ud govori, zašto su te prve generacije takve? Zašto su tolike? Allah dželle šanu u Kur'anu, draga braćo, prvo hvali prve generacije. Pa kaže was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar. I oni prvi, uvijek prvi iz reda muhajira i ansarija. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže najbolje je stoljeće, najbolje generacije, moja generacija, pa ona koja dolazi posle, pa ona koja dolazi posle. Ona skupina koja će biti spašena, jeste ona koja će biti na čemu sam bio ja i na čemu su bili moji ashabi. Sve su ovo predaje koji govori o vrijednosti prvih generacija. Zašto su oni toliko dobri? Abdullah ibn Mas'ud
poznati ashab Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže, zato kaže innahum abarrul ummati quluban wa a'maquha uluman. Kaže prvo, kaže zato što su to ljudi bili sa najčistijim, najpobožnijim srcima. A drugo je što su to bili ljudi koji su imali najdublje znanje. Što su bili najinteligentniji od ovog ummeta. I zato ko čita biografije selefa i prvih generacija, vidi kolika je bila njihova inteligencija. Znači vidi kolika je bila njihova inteligencija. Međutim, mimo te njihove, kod njih se spojila ta inteligencija i to znanje, zajedno sa čistotom srca, odnosno sa bogobojaznošću. I zato nam je naređeno toliko da slijedimo te prve, generacije. Pa zatim, Ibn Ređib al-Hanbali, kada govori o vrijednosti prvih generacija, odnosno kada govori o korisnom znanju, koje smo spominjali na početku, kaže šta je to korisno znanje? Kaže, to je, kaže, dabtu nusus il kitabi wa sunna wa fahmu ma'aniha. Znači, to je držanje za tekstove Kur'ana i sunneta i razumijevanje ovih tekstova. Wa taqayyud, pogledajte, govorim na Ređiba, ovdje vam citiram. وتقيد في ذلك بالمأثور عن الصحابة والتابعين وتابعيهم في معاني القرآن والحديث. يكاجي oni koji su svom poimanju čusto drže, koji se ograničavaju na ono što je preneseno od ashaba, tabiina i tabi tabiina. U poimanju Kur'ana i poimanju hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. وفيما ورد عنهم من الكلام في مسائل الحلال والحرام والزهد والرقائق والمعارف وغير ذلك. I kaže ono što je preneseno od njih po pitanju govora o halalu i haramu, o zuhdu, pobožnosti, o rakaik. Kaže o ma'arifi, o gajdi dhalik. Ono što se prenosi od njih od pobožnosti i tako dalje. Znači kada govorimo o tom zuhdu, o tom rakaiku, o tom pobožnosti, govorimo neko kako je došlo u govoru ashaba i tabina i tabi tabina. Na oni koji su kasnije došli sa nečim, znači gdje su mislili da govore o zuhdu, da govore o pobožnosti, da govore o poniznosti, međutim, valaj govor koji je daleko od Kur'ana i daleko od sunnata Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem.